Ekipa osnovne škole Petar Petrović Njegoše iz Istočne Iliđe pokazala je na republičkom takmičenju najbolje znanje o poznavanju pokreta Crvenog krsta i tako osvojila prvo pobjedničko mjesto. Osnovci škole Petar Petrović Njegoše iz Istočne Iliđe bili su najbolji i na nedavno održanom regionalnom takmičenju, pa kako su nam rekli, očekivali su pobjedu i na republičkom takmičenju. Ja sam Milica Mamnaga, dolazim iz osnovne škole Petar Petrović Njegoš, Istočna Iliđa. Mi smo ovdje, naravno, da bi pobjedili, naučili smo svašta, naučili smo kako da poštujemo druge ljude, naučili smo principe Crvenog krsta, sve godine, nastanak Crvenog krsta i slično. I ovdje smo da se družimo, naravno i da pobjedimo i nadam se da hoćemo, ali neka najbolji pobjedi. Drugo mjesto pripalo je osnovnoj školi Sveti Sava iz Zvornika, prošlogodišnjem pobjedniku republičkog takmičenja Misli Mine. Ja sam Marko Zarić, učenik osnovne škole Sveti Sava iz Zvornika. Dolazim ovdje na takmičenje republičkog, mada sam ja ovdje već po drugi put, jer sam prošle godine osvojila republičko takmičenje Misli Mine. Mada, iako je lepo pobediti, glavna poenta ovog takmičenja je da se tiču nova prijateljstva i drugarstva sa drugim ljudima iz drugih regija. Ta prijateljstva uglavnom ostaje za ceo život. O pokretu Crvenog krsta iz ovog takmičenja naučili smo ono sve što trebamo da znamo. Kada je pokret nastao, kako je nastao, zašto, njegove principe, zašto pokret služi i od neke razlike pokreta u odnosu na druge humanitarne organizacije. Mnogo mi je lepo biti ovdje ponovo. Nadam se da će takmičenje proći najboljem redu i neka najbolje pobedi. Treće mjesto osvojila je osnovna škola Petar Kočić iz Gradiške. Prvoplasirana ekipa na republičkom takmičenju o poznavanju pokreta Crvenog krsta nagrađena je pametnim satom, drugoplasirana akcionom kamerom, a ekipa koja je zauzela treće mjesto nagrađena je Bluetooth zvučnikom. Stručni saradnik za informisanje u Crvenom krstu Republike Srpske Miljan Rašević naveo je da su na republičkom takmičenju osnovci imali 4 zadatka: test opštih pitanja, usmeni odgovori, osmosmjerka i pronađi uljeza. Na današnjem takmičenju učestvuje 9 ekipa, to su pobjednici regionalnih takmičenja koje su prethodno organizovali koordinacioni odbor Crvenog krsta u Republici Srpskoj. To su učenici 7. i 8. razreda osnovnih škola. Rašević je istakao da je cilj ovih aktivnosti širenje znanja o Crvenom krstu, animiranje mladih da se što više uključe u ovu organizaciju, ali i da šire ideju i misiju najveće humanitarne organizacije u svijetu.